Internacionalni teatarski festival MES u 62. izdanju predstavlja vrhunsku regionalnu produkciju, a na programu su i predstave uglednih evropskih autora. I ove godine će MES biti refleksija društva u kojem živimo. Ove godine će festival biti na određen način smotra svega onoga što se događalo i u predpandemijskom periodu, s obzirom da imamo neke predstave sa kojim smo pregovarali prije pandemije, kao predstava Vojce koja dolazi iz Mađarske, da imamo predstave koje su nastale u ovom nekom, nazovimo ga, postpandemijskom periodu, pogotovo iz regije, iz Bosne i Hercegovine, te da imamo predstave koje su nastale u periodu pandemije i u ovim općenito vrlo teškim vremenima. Ove godine će na MES-u biti prikazano 14 vrhunskih pozorišnih komada, sve predstave žanrovski međusobno različite, u komično ili tragično intoniranoj radnji razračunavaju se sa gorućim društveno-političkim i lično-porodičnim pitanjima. 62. Međunarodni MES festival je jedan od festivala koji su brend kantona Sarajevo, grada Sarajeva pa i Bosne i Hercegovine, i ja volim uvijek naglasiti da sve umjetničke trupe koje dolaze u Sarajevo, siguran sam, dolaze otvorenog srca i dobrih namjera. 62. MES, najstariji festival u jugoistočnoj Europi, bit će održan u Sarajevu od 30. septembra do 9. oktobra 2022. godine.